Njegovo visoko preosveštenstvo mitropolite Dabrobosanski Hrizostom istakao je da se odlikovanjem zaslužnih građana nastoji iskazati sabornost srpskog naroda i crkve kroz sve profesije. Dodaje da su odlikovanja dodijeljena političarima, privrednicima, ljekarima, ljudima koji su značajno doprinijeli i koji doprinose razvoju istočnog Sarajeva i crkve. Kroz ovo odlikovanje neki način iskazujemo baš tu našu duboku zahvalnost za ono što je srpski narod Sarajeva preko ovakvih ljudi doprineo i dao za Srpsku pravoslavnu mitropoliju našu, ali i srpski narod generalno u Sarajevu, posebno u uslovima kada vidimo da niče novi grad koji je zaista za divljenje, koji je jedno od najljepših mjesta za življenje i obaveza crkve da takve ljude nagradi, da ih pohvali, da ih istakne i da na neki način animiramo i za dalje napredovanje istočnog Sarajeva i opšte srpske crkve u novim prostorima. Gradonačelnik istočnog Sarajeva Nenad Vuković odlikovan je zlatnim ordenom Svetog Petra Dabrobosanskog. On je iskazao zahvalnost mitropoliji Dabrobosanskoj i crkvenoj opštini Pale, koja ga je predložila za dobijanje najvećeg odlikovanja mitropolije. Sigurno da me to obavezuje u narednom periodu zajedno sa svim drugima, da se okupljamo kod crkve i pomažemo crkvi na svakom mogućem planu u narednom periodu. Veoma je važno da smo ovdje u Sarajevu, da smo ovdje u sjedištu mitropolije, dolaskom mitropolita Hrizostoma, vjerski život srpskog pravoslavnog naroda zadovoljen na višem nivou nego što je to bilo ranije. Mitropolija Dabrobosanska odlikovala je srebrnim ordenima doktora Milana Pejića i načelnika opštine Istočna Iliđa Marinka Božovića. Izuzetna mi je čast i ponost i sigurno obaveza da u narednom vremenskom periodu u skladu sa svim hrišćanskim načelima, principima i normama pomažemo Srpsku pravoslavnu crkvu, vjerujemo u Boga i da u narednom vremenskom periodu složni prebrodimo sve nedaće koje stoje ispred nas i sve izazove koje nam Gospod Bog stavlja. Zahvaljujem mitropolitu i mitropoliji na zaista odluči da nam je nagradi ovim srebrnim ordenom i ovo je postrek za dalji rad, iako sam u penziji, ali bit će prilike još da se radi, ako ne u struci, barem u duhovno oko crkve. Zlatni orden Svetog Petra Dabrobosanskog uručen je načelniku opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubišiću Osiću, Draganu Ostojiću privredniku te profesoru Slavku Nastiću, dok su srebrni ordeni uručeni doktorima Slavku Ždralu i Ratomiru Goljaninu te inženjeru Željku Pržulju.